Vlasnik privatnog preduzeća, koji, na primjer, bolnici isporučuje medicinsku opremu, neće moći da naplati svoju robu ako račun ne registruje u novoosnovanom centralnom registru faktura. Ukoliko se faktura ne nađe u registru, preduzetnik bi mogao da plati kaznu koja se kreće od 100.000 dinara do 2 miliona. Ovo su ključne novine, izmene i dopune zakona o rokovima, izmjenjenja novčanih obaveza u komercijalnim transakcijama koje su usvojene u decembru prošle godine. O ovoj temi bilo je reči na Visokoj poslovnoj školi strukovnih studija. Sagovornik Nenad Mihajlović najprije se osvrnuo na elektronsku bazu neplaćenih računa koja je osnovana pri upravi za Trezor. To je jedna aplikacija koju je početkom februara kreirala uprava za Trezor. Veliki problem je što se ta aplikacija konstantno ovih poslednjih 20-ak, odnosno mjesec dana, konstantno se menjala. Verujemo da će sada u narednom periodu zaživeti u potpunosti i da će bez bilo kakvih poteškoća privatni subjekti, ali i javni sektor, moći da koriste sam taj portal. Ono što bi trebalo posebno naglasiti jeste da javni sektor, iako obuhvata javna preduzeća, sama javna preduzeća su na određeni način izuzeta od centralnog registra faktura. Naime, oni će, sve dok ne zaživi poseban sistem za njih, oni će i dalje raditi na onaj način kako su i do sada radila evidentiranje svojih obaveza i izvršenja obaveza. Iako se u medijima spekulisalo da će početak primjene novog servisa biti odložen za mjesec dana zbog tehničkih uslova, to se nije desilo, tako da je zvanično na snazi od 1. marta. Ovo je bitno isključivo za fakturisanje, odnosno izvršavanje usluga, prodaju roba, odnosno proizvoda i izvršenje, odnosno izvođenje radova koje izvodi privatni sektor prema korisnicima javnih sredstava, izuzev javnih preduzeća. Neće biti omogućene uplate nakon 1. marta ukoliko privatni sektor nije registrovao fakture preko portala Centralnog registra faktura. Preko novoosnovanog registra pratit će se status svakog računa. Sagovornik je dodao da ova informacija ima važnosti za medije koje omogućavaju javnim preduzećima propagandne aktivnosti. Rokovi plaćanja ostali su identični kao i u prethodnom zakonu. Kada je u pitanju odnos između privatnog i javnog sektora, rok za izvršenje obaveza je 45 dana, u izuzetnim situacijama može biti i 60 dana, a ukoliko je dužnik, fond zdravstvenog osiguranja ili njihov korisnik, rok za izmirenje obaveza iznosi 90 dana. I još možda posebno naglasiti da ti rokovi počinju da teku od dana kada je poverilac registrovao fakturu preko centralnog registra faktura. Ne dakle od datuma kada je izdao fakturu, ne od datuma kada je izvršio neku obavezu, već od onog datuma kada je i registrovao preko portala. Govoreći o kaznama, Mihajlović dodao da će sankcionisanje u javnom sektoru na lokalnom republičkom nivou vršiti budžetska inspekcija, sa druge strane privatnim sektorom bavit će se nadležni u poreskoj upravi. One kazne koje su predviđene važe kako za poverioce, tako i za same dužnike u transakcijama. Okvirno da kažem da se kazne kreću, ukoliko same fakture nisu registrovane u centralni registar faktura, kreću se od 100.000 pa naviše, ali također postoje kazne da i oni koji vrše plaćanje obavezno moraju da vide da li je ta faktura registrovana ili ne, jer ukoliko se izvrši plaćanje, a faktura nije registrovana preko centralnog registra faktura, propisane su kazne i za to i kreću se od 5.000 do 150.000 dinara. U Ministarstvu financija u više navrata su naveli da će centralni registar faktura doprinijeti uspješnijem izmirivanju dospelih obaveza u rokovima, smanjenju kašnjenja u plaćanju u javnom sektoru i poboljšanju planiranja i upravljanja javnim sredstvima.